sat i jedan minut, kao što sam i najavila jutros, gost u Budilici. Evo o čemu se radi. Grad Bor je ove godine opredelio sredstvo u budžetu za sufinansiranje sportista, odnosno sportskih klubova. Osim toga, ima još izdvajanje i za sportiste, a to su stipendiranje i nagrađivanje najboljih. No, o ovoj temi ovoga jutra u Budilici razgovaramo sa Igorom Jankovićem, članom gradskog veća u Boru. Dobro jutro, Igore, i dobrodošao. Dobro jutro, Vera, vama u studiju i svim gledocima televizije Bor. Evo ovako, ti si ovde domaći, pa da otprilike krenemo sa ovim temama. Hoćemo za početak da kažemo kolika su sredstva novčana izdvojena za sportiste u našem gradu. Budžetom grada Bora za 2022. godinu iznos od 60 miliona dinara je namenjen za podršku realizacije godišnjih i posebnih programa sportskih organizacija sa teritorije grada. Naša prva aktivnost u ovoj godini jeste bio poziv sportskim organizacijama da svoje najuspešnije sportiste predlože za nagrađivanje i stipendiranje, a sve po rezultatima iz prošle 2021. godine. Na poziv se odazvalo ukupno 7 sportskih organizacija, gde su 4 sportske organizacije predložile ukupno 10 svojih sportista za stipendiranje i takođe 4 sportske organizacije, isto 10 sportista za nagrađivanje. U kategoriji najuspešnijih klubova imali smo jednu nominaciju, to je bodybuilding klub Partizan, koji je sa svojom ženskom selekcijom državni prvak. Tako da su i oni imali po pravilniku, imali su pravo da apliciraju za sredstva. Nakon što je Komisija za sport grada Bora obradila prispele prijave, mi smo podneli načelnici gradske uprave predlog za nagrađivanje i stipendiranje. U toku je dodela rešenja sportskim organizacijama i očekujemo da do kraja nedelje da se potpišu i ugovori sa stipendistima i sportistima koji su zaslužili nagrade. Samo da pitam nešto, da li se menjaju stipendisti ili ima istih ljudi koji stipendiraju? Znate kako, 2019. godine kada smo krenuli sa ovom aktivnošću, imali smo dvojicu stipendista. 2020. četvoro, a ove godine čak njih desetoro. Mislim da je to najbolji pokazatelj u kom smeru ide razvoj sporta u Boru i koliko sportistima i sportskim klubovima znači ovakav vid podrške. Tako je, koliko se ulaže zapravo u sportski život u našem gradu, za razliku od prethodnih godina. Apsolutno se slažem sa vama. Eto, iz godine u godinu znači imamo više tih mladih sportista koji su stipendisti. Ako imamo vremena, ja bi čak i da pomenem njihova imena, jer su oni ponos našeg grada i treba građani Bora da znaju ko su naši uspešni mladi sportisti. Tradicionalno iz ženskog juniorskog rukometnog kluba Bor imamo najviše stipendista. Ove godine su to 4 devojčice koje su članovi naše nacionalne selekcije. To su Tijana Ilić, Sara Radović, Sabina Šerifi i Tara Marinović. Također, judo klub Bor iz godine u godinu beleži rezultate i njihovi članovi su također stipendisti. Obren Antić, drugu godinu za redom, Staša Mladenović, Sara Šinović i Milica Jovanović. Njih četvoro su osvajači medalja na državnim prvenstvima. Iz rukometnog kluba Borsko jezero tu je Milan Barbulović, koji je već drugu, treću godinu za redom član nacionalne selekcije i po tom osnovu ima pravo na stipendiju. I prvi put ove godine iz kickboks kluba Bor, to je naš reprezentativac Uroš Krstić. Iznos stipendija na mesečnom nivou je 7000 dinara, a stipendije se isplaćuju tokom cijele godine, znači za 12 meseci. Svaki mesec po 7000 dinara. Da, ako ništa drugo, barem će to i deci koliko toliko olakšati školovanje, to jest roditeljima, je li tako? I naučit će ih da cene dinar i da možda više se i trude u sportu. Zašto da ne? To je malo te nekao neki vid zarade njihove lične. Da, iako su mladi sportisti, to je što ste rekli, neki vid podrške grada prema njima. Znači, neko je prepoznao njihov rad, trud i njihove rezultate. I nadamo se da će to umeti da cene i da će iz godine u godinu biti još bolji i kvalitetni sportisti. Tako. A već kad pričamo o sportu i o takmičenjima, počela je i prolećna sezona. Što nam možete reći nešto više o tom? Da, prolećna sezona se polako zahuktava. Najpre su krenuli dvoranski sportovi, rukometašice, košarkaši naši, pojedinačnim sportovima
džudisti, strelci. Znači, polako se razvija sportska 2022. godina. Mi očekujemo... Se razlikuje, izvinjam što vas prekidam, se razlikuje ova godina, pošto smo već navikli na koronu u odnosu na prošlu i pretprošlu godinu, kad nismo baš bili toliko upoznati sa situacijom. Sad se nekako smo se svi uhodili i normalno se živi sa tim i trenira i vežba i takmiči i sve, ali tako? Prošla godina je bila nekako onako prelazna godina između pandemije virusa korona i ove godine. Mm-hmm. Tako da mi stvarno očekujemo u ovoj godini da se sportska takmičenja odvijaju nesmetano, kao što su se i odvijala pred kraj prošle godine. Što se tiče gledalaca, znači, njima je dozvoljeno da prisustuju takmičenjima i nadamo se da nam se više neće ponoviti ona 2020. godina i da će i sportisti, a i gledalci, ljubitelji sporta da uživaju u rezultatima koje će borski sportisti da ostvaruju. Što se tiče borskih sportista, oni uglavnom imaju gde da treniraju, uglavnom koriste sportski centar, je li tako? Sportski centar je dom svih sportista na teritoriji grada. Ja sam siguran, a i po rečima svih gostiju koji su nam dolazili u Bor, među pet najkvalitetnijih i najlepših sportskih centara u Srbiji. Uslovi za dvoranske sportove su, malo je reći, fenomenalni. Još jednom da ponovim da sve sportske organizacije koriste termine sportskog centra bez nadoknade. Mi smo dosta sredstva kao grad ulagali i ulažemo u sportski centar, u njegovo funkcionisanje. Na godišnjem nivou to je blizu 120 miliona dinara. Što se tiče samih uslova, to prošle godine i pretprošle zamenjeni su parketi u maloj velikoj sali. Rasveta u velikoj sali je dodatno pojačana. Kupljeni su novi koševi, novi golovi, semafori novi. Sauna za bazen, znači mnogo toga grad ulaže u održavanje sportskog centra i u razvoj sportskog centra, a indirektno i u razvoj sporta. Sporta u Boru, tako je. Da. Što se tiče sportova na otvorenom, pre svega futbal, oni kreću malo kasnije kada vremenski uslovi budu povoljni. Negde marta meseca očekujemo da i futbaleri Bora i ostalih naših borskih klubova krenu svoje takmičenja. I mi se nadamo da će ova 2022. godina, ako ne uspešnija, biti bar na nivou prošlogodišnje. Jer, kažem, pored 10 stipendista, mi imamo i 10 članova sportskih organizacija sa teritorije grada koji su osvajači medalja na velikim međunarodnim takmičenjima. Znači, Bor ima vice šampione na svetskim prvenstvima, Bor ima šampione na evropskim prvenstvima, Bor ima šampione na balkanskim prvenstvima, na kraju Bor ima i državnog prvaka u bodybuildingu. Znači, I svestrani sportovi, znači od svake vrste, što se kaže, nije da smo usmereni samo ka jednoj vrsti sporta. Tako je. Mislim da je to jedna satisfakcija za sve nas i za sav trud i finansijska sredstva koje ulažemo u razvoj sporta. Vraćaju se, ili tako? Vraćaju se kroz rezultate, što je i poenta i suština. I kroz rezultate, i kroz masovnost, a pre svega kroz uključivanje što većeg broja dece u sportske aktivnosti. To je u stvari i naša misija, da omogućimo deci i mladima da se bave sportom. Ako oni nakon toga postanu vrhunski sportisti, to je odlično. Ako ne, oni su jedan deo svog odrastanja, svoje mladosti proveli kroz sport i na taj način postali sigurno i bolji i kvalitetniji kasnije. Pogotovo sada kada živimo u eri kompjutera i nekog savremenijeg doba kada se deca sve manje posvećuju tim sportskim aktivnostima. Tako je, to je neminovno, kao što rekao ste, vreme je tako, vreme IT tehnike, kompjutera, telefona, tableta. Vrlo je teško decu odvojiti, izvući iz kuće na teren, u salu, ali eto, kažem, što se nas tiče, mi smo stvorili sve uslove da se deca bave sportom i deca se bave sportom. Znači, blizu 60 klubova postoji na teritoriji grada. Grad finansira godišnje programe gotovo svih sportskih organizacija koje apliciraju, odnosno koje imaju zakonom ispunjene uslove. Tako da i finansijski i logistički grad pomaže funkcionisanje sporta, odnosno uključivanje mladih u... A što se tiče publike, je li ima tu neke promene? Da li je više sada zastupljeno? Dobro, sada je korona, pa normalno mera opreza i to je sve u redu, nego ovako generalno gledano nazad neki period,
iz vašeg nekog viđenja, da li i dalje Borani posećuju sportske aktivnosti, jer imaju tu naviku kao nekad? Svakako da, da. Kolektivni sportovi su daleko gledaniji, posećeniji, što se kaže. Znači, veće interesovanje građana jeste za kolektivne sportove. I to pre svega za fudbal, iako je fudbalski klub Bor 919 u četvrtom nivou takmičenja, tribine su prepune, stadion je pun gledalaca. Mislim da interesovanje građana za fudbal i za sve ostale sportove bi bilo i veće kada bi se postizali u kolektivnim sportovima i bolji rezultati. Primer su naše rukometašice koje igraju Superligu Srbije, najviši rang takmičenja, gde je svaku utakmicu ona jedna strana sportskog centra, odnosno hale, bukvalno popunjena. Borani su željni sporta, pogotovo nakon 2020. godine kada su sva sportska takmičenja bila suspendovana. Prošle godine su bila takmičenja, ali u jednom delu sezone je bilo zabranjeno gledaocima da gledaju, da prisustuju. I ja kažem, u ovoj godini nadamo se da će sve to da se vrati u jednu normalu i da će svi zainteresovani ljudi moći da prisustuju i da uživaju u sportu. Sve te utakmice, to jest manifestacije, su pretpostavljam besplatne, je li tako? Retko šta da se baš plaća. Tako je, da. I to je jedan plus. Pored toga što klubovi koriste termine sportskog centra bez nadoknade, mislim da niko ne naplaćuje voznici. Da. Tako da svi uslovi postoje da građani gledaju. Da se sport kreće u nekom boljem smeru, ali tako? I kao što ste malo čas i rekli, tu su i rezultati, jer 10 stipendista nije mala stvar u odnosu na prošlu godinu kad ih je bilo četvoro. Pa znate kako, grad Bor pokriva gotovo sve troškove funkcionisanja tih klubova. Klubovi naplaćuju, pojedini klubovi naplaćuju članarinu od dece. Mislim da nema razloga da se naplaćuje i ulaz kad je već sve pokriveno sa svih strana. Termini se ne plaćaju, tako da bukvalno neka gledaoci uživaju bez nadoknade u uspesima borskih sportista. Meni je drago što konačno se dala, da kažem, nešto smo štiklirali i dali smo neku notu sportu i sportistima, da im damo podstrek, pošto su uvek pričale kako oni imaju volje, želje, ali nemaju sredstava. Evo sad imaju i sredstva i nadamo se da će i rezultati biti iz meseca u mesec do kraja ove godine barem bolje, je li tako? Mi to očekujemo od njih što se tiče finansijskog dijela sredstava. Izvršenje budžeta grada ka sportskim organizacijama uvek bude 100%. Koliko ste rekli, 60 organizacija ima u Boru, to nije malo. 52 organizacije su aplicirale za finansiranje godišnjih programa u ovoj godini. Jedini, odnosno osnovni uslov da sportska organizacija potpiše ugovor za ovu godinu jeste da opravda sredstva dobijena za prethodnu godinu. Izveštaji sportskih organizacija su pristigli, Odeljenje za finansije i javne nabavke gradske uprave radi na analizi i na proveri tih izveštaja i mi očekujemo u narednih mesec dana da taj proces bude završen, da klubovi koji su opravdali sredstva potpišu ugovore za ovu godinu i da dobiju sredstva predviđena ugovora. I to verovatno apliciraju uglavnom isti klubovi, jer tako, koji su i prethodnih godina dobili stipendije. Pa bude. Ove godine smo imali, ja mislim, dva nova kluba koja su aplicirala za sredstva iz budžeta. Uslov da klub može da dobije sredstvom grada jeste da funkcioniše godinu dana pre apliciranja. Tako da bude novih klubova za svaku narednu godinu. Grad podržava i njihove programe, ne sa nekim velikim iznosom, jer oni kroz... Ali dobro, simbolično nešto, tako? Imaju neki minimum za funkcionisanje, a oni će svojim radom, zalaganjem, uspesima, rezultatima opravdati ta sredstva i mogu očekivati u narednim godinama i veći iznos. Igore, ne znam da li smo nešto propustili da kažemo, apliciranje je prošlo, je tako, više nema apliciranja. Da, apliciranje za godišnje programe kreće još sredinom prethodne godine. Znači, negde nas u maju mesecu očekuje apliciranje za 2023. godinu. Znači, taj ciklus finansiranja sportskih organizacija traje bukvalno godinu dana. Znači, od maja meseca prethodne godine, izveštavanje se završava maja meseca naredne godine. Znači, to je ciklus od godinu dana. U maju mesecu, kažem, opet očekujemo
nove aplikacije za narednu godinu. Sledeća aktivnost koja nas očekuje u gradskoj upravi jeste raspisivanje poziva za kategorizaciju takmičarskih klubova, znači klubova iz oblasti takmičarskog sporta, gde će oni svoje rezultate i ostale parametre da prilože. Mi nakon toga vršimo bodovanje, izbacuje se lista kategorizacije klubova koja učestvuje u 50% ukupnog bodovanja za ceo godišnji program, odnosno za dobijanje sredstava za narednu godinu. Klubovi to znaju, znači mi to radimo već 4 godine unazad, znači nema više nejasnoća. Ono što su bili problemi kada smo krenuli sa programskim finansiranjem, u hodu smo rešavali i evo kažem već 5. godina kako radimo po programskom finansiranju, onako kako je zakon propisao, i ja mislim da više nema nikakvih nejasnoća, to sad ide bukvalno kao... Da, to je nešto ustaljeno što sad svi već znaju. U početku je bilo problema, znači navikavali smo se i mi i klubovi na novi način finansiranja i na nove formulare, na nove aplikacije, ali eto, nekako smo to zajedno sve spakovali i sada su, što je jako bitno, svi zadovoljni, jer početkom godine oni tačno znaju sa kolikim iznosom sredstava od grada raspolažu i na osnovu toga mogu da planiraju svoje aktivnosti. Hvala puno, Igore, na gostovanju i na ovako divnim vestima. Daj Bože da naredne godine bude još više stipendista, što se kaže. A trend pokazuje da će biti... Da idemo ka tome. Da, idemo ka tome. Mi ćemo sigurno, ako ne do kraja ove nedelje, u narednoj nedelji organizovati u gradskoj kući potpisivanje ugovora sa svim tim sportistima, tako da ćemo i eto, taj događaj da ispratimo svi zajedno. Naravno, i mi ćemo biti prisutni na njemu. Absolutno, da. Hvala puno. Hvala. Mi se selimo do studija Radio Bora, Ninoslav.